Raspisani su konkursi grada Pirota za sufinansiranje i finansiranje projekata udruženja građana u nekoliko oblasti. Dakle, imamo i socijalnu zaštitu, imamo i poboljšanje položaja dece, dakle, kroz lokalni akcioni plan za decu, imamo, dakle, bavimo se i mladima, omladinsku politiku, zaista sve oblasti koje možemo zamisliti su predviđene sa ova četiri konkursa. Ukupna vrednost, ako bih mogla da kažem za sve ove konkurse, je 11 miliona 150 hiljada. U toku je i konkurs namenjen verskim zajednicama. Izdvojili smo 5 miliona dinara, vidjet ćemo u rebalansu da izdvojimo još neka sredstva jer smo započeli dva vredna projekta. Da napomenem da mi konkursno finansiramo verske zajednice, svake godine se javi Srpska pravoslavna crkva, odnosno eparhija Niška, i prošle godine smo počeli dva značajne poduhvata, odnosno projekta, to je restauracija i konzervacija ikonostasa u Pazarskoj crkvi i rekonstrukcija parohijskog doma. Očekujemo druge faze pomenutih radova, prošle godine počela prva faza konzervacije i restauracije ikonostasa i fresaka u Pazarskoj crkvi. Odvojili smo negde oko 3 miliona 100.000 dinara. Projekat je vredan ukupno 29 miliona dinara. Ima nekih naznaka da će i sama Niška eparhija da odvoji nešto para, a takođe da će da konkuriše kod Ministarstva kulture za novac za ikonostas. U toku je i konkurs za projekte u oblasti zdravstvene zaštite građana. Za to je izdvojeno 700 hiljada dinara, kaže Ranđelović. Svi konkursi objavljeni su na sajtu grada Pirota.